KW Kašmir je hibrid koji se nalazi u prvih 10 najprodavanijih hibrida u Srbiji. Svojim rezultatima brzo je osvojio poljoprivredne proizvođače. Spada u grupu Plus for Grain, odnosno u grupu hibrida koji daju najbolje rezultate u intenzivnim uslovima proizvodnje i na vašim najboljim poljima. KW Kašmir se nalazi u FAO grupi 400. Hibrid je za zrno koji formira od 16 do 18 redova zrna. Brzo otpušta vlagu i ima kompletno završen klip. Ovaj hibrid je sposoban da maksimalno iskoristi zemljišni potencijal. S obzirom da pripada Plus for Grain grupi hibrida, njegov pun potencijal se može videti upravo na lokalitetima gde se dobijaju prinosi preko 10 tona po hektaru. Za visok prinos, zato KVS. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.